Prijatelji sporta, želimo vam dobroveče. Pravo je vreme za još jedno izdanje emisije Sportak na Jueko televiziji. Sportski vikend u našem gradu otvorili su odbojkaši Spartaka, koji su u derbiju kola pobedili ekipu VGSK iz Velikog Gradišta. Slikom smo u hali sportova. U derbiju 20. kola prve lige u odbojci Spartak VGSK iz Velikog Gradišta 3-0 po setovima 25-20, 27-25 i 27-25. Igrači Spartaka odigrali su još jedan težak meč, još ako se tome doda da su drugi i treći set dobili posle velike borbe i oba na razliku. Iako su odbojkaši Spartaka prvi set dobili 25-20, tokom cijelog seta rezultat je bio izjednačen. U samoj završnici domaći igrači imali su prednost od 2 poena, što im je bilo dovoljno da povedu sa 1-0 u setovima. U drugom setu domaći odbojkaši poveli su sa 3-0, ali gosti nisu dozvolili da igrači Spartaka imaju veću prednost. Rezultatski neizvestan drugi set pripada domaćim odbojkašima, koji su poenima iz bloka zaustavljali igrače VGSK. Drugi set Spartak je dobio rezultatom 27-25. Nastavak meča u hali sportova bila je prava drama i za jedan i za drugi tim. Gosti su konstantno bili u rezultatskoj prednosti. Trener domaćih odbojkaša Goran Ilić pokušao je da sa izmenama i timeoutom vrati svoju ekipu u treći set. U samoj završnici seta Spartak VGSK 17-23. Domaći odbojkaši krenuli su na sve ili ništa. Prije svega pokazali su veću želju za pobjedom u ovom meču, a samim tim došli do rezultatskog preokreta. Kod rezultata 19-24, dobrim servisima igrači Spartaka remete prijema odbojkaša VGSK, što im je dalo još više snage da ostvare pobjedu, a i samim tim šansu da igraju baraž za plasman u viši rang takmičenja. Treći set Spartak VGSK 27-25 za konačnih 3-0. Jako teška utakmica jer psihički teško je, smo svesni da svaki izgubljeni bod u ovoj utakmici ne znači nešto što bi teško nadoknuli u ova dva kola do kraja. To se pokazalo najviše u ovom trećem setu posle 2-0 relativno lagani, gde smo odigrali zaista sjajno, pogotovo u bloku, da smo nadigrali ekipu Gradišta koja u drugom delu nema ni jedan poraz, što je zanimljivo, su jako pojačali na polusezoni. Posle tog 2-0 ja sam očekivao da ćemo pasti, ali ne ovoliko, jer je ulog veliki. Znači, mora se dobiti eventualno gubitak tog seta, eventualno gubitak još evo, znači opraštaj od nekog baraža kojima se svi nadamo da ćemo uspjeti da dođemo do njega. No, uspjeli smo da jedno pametnijom igrom, pametnijim servisom, pre svega na kraju tog trećeg seta, gde su momci najzad poslušali tamo gde treba, osjedirali dobro, izblokirali opet kad je bilo ključno i opet se pokazao da je blok naš najjači element. Bavanište je naredni protivnik. Balanište je jedna ekipa koja je jako nezgodna, igramo u Kovinu, u jednoj neobičnoj sali. Balanište, vidjet ćemo šta su radili večeras u borbi za opstanak, vrlo teška utakmica, ali ako budemo li ponovili pre svega ovako zalaganje, ovako pristup igre, nema čega da se plašimo.
Sigurno da smo očekivali da pružimo jedan bolji otpor i jači otpor. Mislim da smo ih imali i drugi, a pogotovo mislim treći set koji ne shvatam da najiskusniji igrači da padnu toliko, ali to je sport. Pa čestitao bih ekipi Spartaka na zasluženoj pobedi. Videlo se da su u grču od početka utakmice, ali nismo umeli da iskoristimo to. Pobedom protiv ekipe iz Velikog Gradišta, ekipa Spartaka je na drugom mjestu sa 3 boda više od treće plasirane ekipe Novog Sada, koja je u ovom 20. kolu izgubila na svom terenu od ekipe Borca. U narednom kolu igrači Gorana Ilića gostuju u ekipi Bavaništva. U nastavku emisije govorimo o rukometu i košarci. Rukometaši Spartak Voj Puta ostvarili su novu prvenstvenu pobedu. Pobeđena je ekipa Bask rezultatom 25-24, poluvreme 13-14. Ovo je treća uzastopna pobeda subotičke ekipe. Publika u hali sportova u toku svih 60 minuta nije mogla da uživa u rukometnoj predstavi koju su obeležili česti prekidi, ali i dosta grešaka. Najbitnije jeste to da bodovi ipak ostaju u Subotici. U prvih 30 minuta gosti su imali rezultatsku inicijativu. U nastavku meča nešto bolja igra igrača Spartak Voj Puta, koji su u 43. minutu imali prednost od 20-17. Umjesto da utakmicu prevedu kraju u svoju korist bez problema, ekipa iz Beograda, iako je postavljena na tabeli, nijednog trenutka se nije predavala, a samim tim utakmica je rešena u posljednjim minutima meča. Spartak Voj Put Bask 25-24. Golove za subotički tim postigli su Kosović, Rojević, Patočkaj, Todorović, Abazović, Distol i Veselinović. U listu strelaca upisao se i golman Vitas. Posle nove prvenstvene pobjede, igrači Spartak Voj Puta trenutno su na četvrtom mjestu na tabeli prve lige sa osvojenih 26 bodova. S obzirom smo mi četvrti na tabeli sa nekih 26 bodova, oni posljednji sa jednim bodom, otprilike se znalo da će biti utakmica ovakva kakva je bila, ali ipak 26 ili 7 zicera i 9 tehničkih grešaka je previše za takvu ekipu. Na kraju smo ušli u problem, ali dobili smo, što je najvažnije. Dva boda su dva boda, tako da gledamo samo napred, tako da je okej. Treća uzastopna pobjeda od kada ste promijenili trenera, odnosno od kad vas je preuzeo Aleksandar Savić. Koliko to znači na psihološkom planu? Pa sigurno smo posle utakmice sa Jugovićem u kupu, u osmini finala kupa, da smo nesretno izgubili. U stvari dobili smo utakmicu, ali su nam na kraju sudije i otele poništile čist govor Istovskog za pobjedu, tako da ta utakmica za nas bilo jako težak i veliki psihološki šok pre svega, tako da smo dosta emotivno ispražnjeni ušli u početak prvenstva i na kraju to je rezultiralo sa dva teška poraza, najpre prvi u Zlataru u Novoj Varoši, a drugi protiv Obilića direktnog konkurenta i samim tim ušli smo u problem. I kao neka logična posljedica došla je da se nešto moralo menjati, a to je bilo na kraju smjena trenera Jovovića. Došao je novi mladi trener Savić koji je odmah promenio neke stvari, pojačao je rad, počeli smo radimo i prepodne i popodne, tako da sve to je dovelo do toga da smo uspjeli da ostvarimo dve važne pobjede, tako da sad nekako lakše ulazimo u nastavak prvenstva. Što se tiče samog nastavka prvenstva, on neće biti ni malo lak za subotički tim, s obzirom da se govori o plasmanu u viši rang takmičenja. Koliki je pritisak na igračima? Evo, imat ćete nedelju dana duže pauzu, bit ćete slobodni i onda zaista veliki derbi sa ekipom iz Zaječara. Znate kako, mi kad smo se ovdje letos okupili, i uprava, i igrači, i stručni štab, svi smo dali jednu ocjenu da imamo ekipu za ulazak u Superligu, da imamo ekipu koja bi u Superligi realno bila među 6-7 ekipa sigurno. Tako da, ali uvijek je lakše ostati u Superligi nego ući iz prve ligi u Superligu. Tako da, na kraju krajeva mi smo ostvarili jedan solidan rezultat do sada, ali definitivno više nemamo pravo na kiks. Znači, moramo da pobedimo maltene sve utakmice do kraja i onda ja vjerujem da smo, a i ceo klub stoji iza toga, da smo mi onda sigurni učesnici Superlige ukoliko pobedimo sve utakmice do kraja. Ja smatram da imamo ekipu koja može to da ostvari. Jednostavno ove dvije nedjelje sada ćemo iskoristiti na pravi način, pojačat ćemo treninge, radit ćemo na uigravanju na nekim stvarima koje nam možda fale sad u ovom momentu i nadam se, znači, da će to sve dovesti do pravih rezultata u nastavku prvenstva. I evo onda da dodamo samo da je ekipa Napretka sinoć pobedila jedva, tako reći, u posljednjim sekundama u Temerinu. Jeste, dobili su tešku u Temerinu, očekivalo se i tu da će biti teška utakmica, jer i oni su isto u sličnoj situaciji kao i mi, moraju isto da pobeđuju do kraja, ali oni nama dolaze ovde.
za, ja mislim, nekih malo manje od mjesec dana. Biće veliki derbi prvenstva ovdje. Do tada mi imamo da odradimo 2-3 utakmice na najbolji mogući način da bi ušli u tu utakmicu sa odgovarajućim bodovnim saldom, da bi mogli da, ukoliko ih pobedimo, automatski ih i prestignemo na tabeli, što će automatski značiti da smo mi vrlo blizu onog cilja koje smo postavili pre početka prvenstva. S obzirom da si rekao da svi dobro sada radite i da želite taj plasman u viši rang, da li to znači da su igrači svesni šta uprava želi od njih i koliko sa te strane imate pritisak? Što se tiče naše uprave, ja sam na početku kad sam došao ovdje u klub rekao sam da sam bio u dosta klubova, ali da nigdje nisam vidio takav odnos ljudi iz kluba prema igračima, znači takav pozitivan odnos ljudi prema igračima. Bukvalno su nam bili tu na svakom treningu i za njih samo mogu da kažem sve reči pohvale, jer zaista su nam bili velika podrška u svim ovim utakmicama. Dolazili su privatnim automobilima i po 500-600 km na gostovanja koja smo mi igrali po Srbiji. Tako da što se njih tiče, ja mogu samo da istaknem da imamo apsolutnu podršku njih. Normalno su bili ljuti posle ove utakmice jer nismo odigrali onako kako se od nas očekuje, ali bitno je da smo mi uzeli ta dva boda, a ko smo i šta smo pokazat ćemo u sljedeću subotu protiv Zaječara kada izađemo na teren. Znači sve priče manje više pašće u vodu ako mi tu utakmicu ne dobijemo. Tako da do tada treba se konsolidujemo i da odradimo ove treninge što imamo do tada i da pobedimo tu utakmicu. Publika nije baš toliko aktivna koliko bi trebala da bude, ali nadam se da će se odazvati ovom našem pozivu da dođu sljedeću subotu, da napune halu koliko god mogu, jer svakako da nam je mnogo lepše da igramo pred punim tribinama nego pred polupraznim tribinama i imat će šta da vidi, ja im obećam to ako dođu. Košarkaši Spartaka poraženi su u hali sportova od igrača Jagodine rezultatom 80-89. Po četvrtinama 21-12, 19-29, 21-20 i 19-28. Sam početak meča nije nagoveštavao ovakav epilog. Izabranici Blagoja Ivića, iako oslabljeni bez neigranja dva standardna prvotimca, Radoša Vukolića i Miroslava Radića, dobro su počeli meč i nakon prve deonice poveli sa 9 poena. Uporni gosti su preciznim šutevima za 3 poena nadoknadili minus u drugoj četvrtini, tako da se na poluvreme otišlo sa minimalnom prednošću Jagodine od 41-40. Početkom trećeg perioda Spartak je ponovo poveo, ali samo na kratko. Gosti su ponovo izjednačili rezultat, tako da se u završnu četvrtinu ušlo sa nerešenim rezultatom 61-61. U posljednjoj deonici košarkaši Jagodine su bili precizniji i na kraju zasluženo slavili. Tokom celog meča Subotičane nije služio šut, procenat za 3 poena bio je 26%, što je bio sigurno najveći razlog poraza u ovom meču. Jedini raspoložen u domaćim redovima bio je Stojanović sa 29 postignutih poena. Jagodina potpuno zasluženo odnosi pobedu sa našeg terena, znači jedna od retkih ekipa, bez obzira, evo vidite što momci ispadaju iz lige, sigurno došli su ovdje da se bore, da odigraju do kraja. Mi smo pokazali, a ne kažem ko zna koji put, znači more grešaka, pogrešnih dodavanja, promašenih zicera, kao da smo neka juniorska ekipa, da ne, sad se tek vidi evo koliko znače dva proverena iskusna igrača. Igrali smo večeras bez Radića i bez Vukolića. Činjenica je da su nam mnogo nedostajali, nismo mogli u nekoj rotaciji da podignemo ritam igre, da pojačamo odbranu. Primili smo od ekipe Jagodine 90 poena, što je nedopustivo. Znači, potpuno zaslužena pobjeda Jagodine. U ovom sastavu mi retko gde možemo da tražimo pobjedu, znači, posebno ne u Nišu, sa Konstantinom koji se bori za opstanak, koji je vrlo ozbiljna ekipa. Znači, ne znam, borit ćemo se, pokušat ćemo normalno da dobijemo te utakmice. Borit ćemo se do kraja da pokušamo da dobijemo sve što možemo da dobijemo i nema šta. Bliže se kraj prvenstva, to je još 3 kola do kraja. Pa 3 kola do kraja, znači, to je neka treća, četvrta pozicija. Ja stvarno ne gledam na to ni kao neki prevelik uspeh, ne gledam to ni kao neuspeh. Mi smo ostvarili neki zacrtan plan, znači da budemo tu negde u vrhu tabele.
Momci su već, vidite, imamo mnogo sad problema sa povredama cele sezone. Kuntić ne može nikako da se vrati u formu kako je bio. Znači, pokušat ćemo da održimo tu treću ili četvrtu poziciju i to će nam, ajde, biti neki cilj za do kraja sezone. Do kraja prvenstva ostalo je još tri kola. U naredna dva kola subotički košarkaši gostuju u Nišu, a sezonu će zatvoriti pred domaćom publikom protiv ekipe Radnički basket. Ovo je bio tek drugi poraz košarkaša Spartaka na domaćem terenu u 23 kola. Karate klub EMPI po 12. put organizovao je karate turnir i ove godine učešće je uzelo više od 1000 takmičara. Proteklog vikenda održan je 12. po redu Super EMPI Kup za karatiste i ove godine učešće je uzelo više od 1000 takmičara iz 11 zemalja. 12. Super EMPI Kup održan je ujedno i 12. Super EMPI seminar, jer trudimo se da svake godine u okviru takmičanja organizujemo i edukaciju za naše trenere, sudije i takmičare. Ove godine na ovom seminaru, dan ranije prije takmičanja, rukovodio je japanski majster Tokuhisa Takashi, jedan od najboljih svjetskih instruktora. Treninge za takmičare, sudije i trenere, i utisak svih prisutnih na seminaru je bio veoma pozitivan i dogovorena je saradnja i u narednom periodu sa japanskim instruktorom, sa našom federacijom. Što se tiče samog takmičenja, prevazišla su sva naša očekivanja, pošto je jako teška situacija svakdje u svijetu i okupiti veliki broj takmičara na jednom mjestu, 1350 takmičara je jako veliki broj i opet je sigurno najveći turnir u Evropi ove godine koji je održan i koji će biti održan. Bila je izuzetna prilika da se mnogi probaju pred svjetsko prvenstvo koje će biti u mjesecu maju, pogotovo za uzrast seniora, gdje je jako velika konkurencija bila i naši takmičari su imali odlične mečeve, jako dobru provjeru i svi su pokazali da se nalaze u odličnoj formi. Iz našeg kluba istakao bih Margetić Ivanu, koja je svjetski, aktualni svjetski prvak koja će ove godine braniti titulu prvaka svijeta, koja je bila prva i u katama i u borbama. Inače, iz karate kluba EMPI nastupilo je upravo 110 takmičara u svim uzrasnim kategorijama, znači jedan rekordan broj iz našeg kluba koji se odazvao ovom takmičenju i zabilježen su rezultati u fulu. U generalnom plasmanu naš klub je bio ubjedljivo najbolji sa osvojenih 80 i nešto medalja, znači skoro svi naši takmičari su imali vrhunske rezultate. Pošto kao domaćin učestvujemo u generalnom plasmanu, prvo mjesto je pripalo karate klubu Japan iz Beograda, drugo mjesto je pripalo karate klubu Ipon iz Prnjavora iz Republike Srpske, klubu koji je došao pojačan sa ostalim reprezentativcima iz Republike Srpske i ostvarili su vrhunske rezultate, a treće mjesto karate klubu iz Novog Miloševa. Sensei Takashi, koji je pristupao takmičenju i otvaranju takmičenja, je rekao: vi možete od mene da učite karate, ali ja mogu da učim od vas organizaciju. Znači, prošao sam mnoga svjetska takmičenja, ali ovako nešto nisam nigdje vidio. Znači, stvarno nigdje u Evropi i ne postoji uslov da se napravi 12 tatamija u jednoj sali, 12 borilišta. Mi eto imamo tu sreću da imamo i takvu salu gdje može stane 12 tatamija i da opet nije gužva. Tako da pozitivni utisci su sa svih strana baš jako, jako pozitivni. Mnogi su došli već u petak da bi pristupali samom seminaru, pa su tu, znači, jedno noćenje, pa subota noćenje, pa evo neki su tek jutro su krenuli na put za Minhen, za Nürnberg, za Vranje i ljudi koji su došli iz daleka baš. Tako da je to, ovaj turnir i sport je povezan baš maksimalno sa turističkom ponudom i Subotici, jer mnogi su željeli da vide i Zoološki vrt i jezero Palić i tako dalje. Neki su baš i dolazili, kao primjer sensei iz Indije, karate klub koji je došao s dva autobusa, za autobusa takmičara i roditelja koji su taj dan htjeli da obiđu iz Zoološki vrt i sve ostalo. Znači, spojili su oni u svom klubu jedan izlet u Suboticu. Šta vas očekuje možda u narednom periodu? Spominjali ste u maju svjetsko prvenstvo. Pa mi već sad u nedelju imamo jako
puno aktivnosti, putujemo na jedan taksi u Mađarsku, nešto od jedan turnir u okviru Ujedinjenih nacija, znači nešto interesantno za Srbiju, dobili smo poziv baš neki dan, što nije bilo predviđeno u našem kalendaru takmičenja, a inače su u toku pripreme i za prvenstvo Europe koje će biti u maju za mlađe uzraste, pa jedna strana primimo selekciju i pravit ćemo pripreme već sljedećeg vikenda, mini pripreme i 10. aprila na Mećavniku na Mokroj Gori kod u etno selu gdje je Emir Kusturica, poznati reditelj, inače i naš potpredsjednik, počasni predsjednik Srpske ratne unije, gdje ćemo imati jedan kup Mećavnika, veliko takmičenje, i tu ćemo da odredimo reprezentaciju koja će predstavljati našu zemlju na prvenstvu Europe u Mađarskoj. Klub američkog fudbala Spartanci počeli su novu sezonu, ali nažalost porazom u okviru Superlige Divizije Sever. U prvom kolu Subotičani su za protivnika imali ekipu Vitezova iz Kleka. Igrači subotičkog tima malo su bojažljivo počeli utakmicu i sa dosta grešaka dozvolili protivniku da povede. Tada su se Spartanci malo trgli i uspeli da izjednače rezultat, ali to je bilo sve što su Subotičani pružili. Odmah već u sljedećem napadu gosti su uspeli da povedu i tu prednost do kraja nisu ispuštali. Na kraju Spartanci Vitezovi 20:42, po četvrtinama 0:7, 14:21, 0:6 i 6:8. Drugi tim od bojkaškog kluba Spartak u meču 12. kola prve Vojvođanske lige pobedili su ekipu Bečeja sa 3:0. Drugi tim ženskog odbojkaškog kluba Spartak u prvom krugu pionirskog prvenstva Vojvodine pobedili su ekipu Vole Stare Subotice sa 3:0, a u okviru 14. kola Vojvodinske lige bile su bolje od ekipe Blokaut iz Bačke Palanke, također istim rezultatom. Kadetska ekipa Rvačkog kluba Spartak učestvovala je na turniru u Beogradu koji se ujedno boduje i za Kup Srbije. Takmičar Spartaka Danijel Mesaroš u kategoriji do 54 kg osvojio je zlatnu medalju. Bilo bi ovo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Spartak. Ostanite i dalje uz naš program. Thank you.